rado se pomolimo. Gospode, pomiluj! Gospode, ti si sve reči svojom savršio, naredio zemlje da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio, te su tri mladići Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu. Bili svetlih lica od onih od negovanih u raskoši, ti sam sve dobri care, blagoslovi. I semenje ovo sa raznim plodovima, sveti verne koji budu jeli od njega. Jer sluge tvoje prinesuš ovo tebi u slavu tvoju. I u časta presvete Bogorodice i u spomen onih koji preminuše u blagočestivoj veri. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe. Onima koji ovo kraši se spomen vrše, daj im da se naslađuju, večni dobara tvojih molitvama, prečiste vladateljke naše, Bogorodice i Prisnodjeve Marije, čiji spomen vršemo i svih svetih tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećaš sve i sva Bože naši, tebi slavu uznosimo, bespočetnom ocu sa jedinorodnim tvojim sinom, presvetim blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb, žito i vino, duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Amin. Našim slava tebje, Hriste, apostolo milostive, očisti milost. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Za sve blagočestive pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molimo za preosvećenog episkopa našeg Arsenija. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za današnje kolačare, slavare, Zorana, Suzanu, Aleksandra, Nataliju, Nenad, Maja, Dimitrije, Nikola, Miroslava. Za milost, mir, život, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molimo za gradonačelnika grada ovoga. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi čovjekoljubi Bog i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin.